Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu konferenciju za medije Srpskog pokreta Dveri, koja ima za cilj da napravi jedan uvodni komentar u vezi sa predlogom budžeta za nastupajuću 2018. godinu, što i jeste tema ove sednice u toku, gde upravo utvrđujemo dnevni red za ovu sednicu. Pre nego što pređem na konkretnu analizu, želim da utvrdim da smo iznova doživeli novi skandal ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kada je Maja Gojković kao predsednik Narodne skupštine predvidela jedinstveni pretres za 31 različitu tačku dnevnog reda, odnosno za 31 različiti predlog zakona koji će se raspravljati u okviru jedne jedine tačke dnevnog reda. Dakle, ako vam navedem primer da poslanička grupa Dveri za raspravu po jednoj tački dnevnog reda ima 8,5 minuta ukupno, to znači da ćemo mi moći da raspravljamo od svakom od ovih zakona tačno 28 sekundi po zakonu. Dakle, za 8,5 minuta mi treba da obradimo 31 predlog zakona, što znači da za svaki predlog zakona imamo tačno 28 sekundi da o njemu govorimo. Dakle, umesto da imamo 31 tačku dnevnog reda, mi imamo jednu tačku dnevnog reda. Što znači da opozicija 30 puta manje vremena ima da govori o predloženim tačkama dnevnog reda i veoma važnim zakonima, jer pazite, ako ste obratili pažnju na ovaj predloženi dnevni red, u njemu su i zakon o stečaju, i zakon o radu, i zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom, i više važnih poreskih zakona, nemoguće je sve to obraditi u jednoj tački dnevnog reda, ali to vam je to bahato političko nasilje vladajuće većine nad manjinom u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I radili smo još jedan zanimljiv test, čisto da vam pokažemo besmislenost ovakve sednice Narodne skupštine, samo da pročitate tri strane predloženog dnevnog reda. Dakle, da pročitate kako glase o predlozi ovih 31 zakona, treba vam 6 minuta od 8 minuta koliko, dakle, mi imamo da govorimo po svim tim zakonima. Ono što, naravno, ne bih dalje komentarisao ovu temu, ovo je samo još jedan u nizu dokaza zbog čega se Dveri toliko bune u Narodnoj skupštini Republike Srbije i zbog čega govorimo o tom političkom nasilju koji se ovde vrši nad manjinom u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ono što je još važnije od toga jeste predlog budžeta za 2018. godinu. Ja ću vam samo na jednom primeru pokazati koliko ova vlada Republike Srbije, kao i ona prethodna Vučićeva, tako i ova Brnabićkina, a zapravo Vučićeva ponovo, apsolutno nema pojma o porodičnoj politici i ništa ne radi kako bi se izborila sa najvažnijim državnim prioritetom u Srbiji danas, a to je borba protiv bele kuge. Dakle, vi imate Vučićevu vlast, vlast Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke koja traje punih 6 godina, a da ni jednu jedinu konkretnu meru borbe protiv bele kuge do sada nije donela. Imate Socijalističku partiju Srbije koja je na vlasti više od 20 godina i koja za tih 20 godina nije rešila problem bele kuge, a sada čujemo Ivicu Dačića na nekoj bahatoj žurci omladine Jedinstvene Srbije na Kopaoniku kako on brine o natalitetu, pa čujemo Slavicu Đukić Dejanović kako ona brine o natalitetu, a evo SPS je više od 20 godina na vlasti i ništa po pitanju borbe protiv bele kuge oni nisu radili. Ako pažljivo pogledate budžet za 2018. godinu, vidjet ćete da oni i dalje ne znaju šta da rade po pitanju porodične politike i njihov osnovni problem sa kojim se oni suočavaju, što oni ne razlikuju socijalnu politiku od porodične i pronatalitetne politike. Dakle, jedno je socijalna politika koja se bavi socijalno ugroženim kategorijama stanovništva, a nešto potpuno drugo je porodična politika koja treba da podržava sve porodice u Srbiji, da podržava rađanje, mlade bračne parove, porodice sa više dece i borbu protiv bele kuge. Evo navešću vam i neke konkretne primere kako izgleda jedan pogrešno napravljen budžet Republike Srbije. Iznova novo zaduživanje za 2018. godinu predviđeno je u visini od 8,5 milijardi, a ono što naravno ova vlast krije, i dalje se subvencionišu strane firme koje su došle u Srbiju i to u budžetu za 2018. godinu sa 12 milijardi dinara, što znači jedna, praktično negde oko 100 miliona evra se daje i daje za Fiat, za Air Srbiju, za Teklas, za Falke i za druge strane investitore koji iznova dobijaju pare iz našeg budžeta.
Dakle, 12 milijardi dinara za strane investitore u budžetu za 2018. godinu. A znate li koliko je budžet kabineta ministarke bez portfelja za demografiju i populacionu politiku? Tačno 600 miliona dinara. 20 puta manje nego što se daje stranim firmama koje dolaze u Srbiju. E sad je vrlo zanimljivo da pogledate strukturu ovoga budžeta od 600 miliona dinara. To je jedva 5 miliona evra koliko vlada Republike Srbije izdvaja za borbu protiv bele kuge. Pazite, pola od tih 600 miliona dinara, skoro 300 miliona dinara, su specijalizovane usluge u kabinetu ministarke Slavice Đukić Dejanović. Verovali ili ne, polovinu budžeta za borbu protiv bele kuge Slavica Đukić Dejanović daje za specijalizovane usluge. Nigde se ne navodi koje su to specijalizovane usluge. Pa mi onda postavljamo pitanje da nisu to možda onakve specijalizovane usluge kao u Službenom glasniku, koji daje 17 miliona dinara dvema firmama Nebojše Krstića, praktično marketing stručnjaka koji radi za vlast i koji je odnedavno i član upravnog odbora RTS. 17 miliona dinara državno preduzeće daje firmama Nebojše Krstića. Zato što Nebojša Krstić na internetu i na medijima 24 sata dnevno brani vlast Aleksandra Vučića. Da li su to takve specijalizovane usluge? A pritom Službeni glasnik ima svoju službu za marketing i promociju svojih izdanja. I umjesto da ta služba radi svoj posao, oni daju naše pare, pare poreskih obveznika Nebojši Krstiću da brani vlast na svim medijima. Sad vidite, od 600 miliona dinara koji su izdvojeni, pola ide na specijalizovane usluge, a druga polovina, 300 miliona dinara, daje se lokalnim samoupravama za određene projekte u oblasti pronatalitetne politike. I tu se jasno vidi da Slavica Đukić Dejanović nema pojma o porodičnoj politici. Ne bave se lokalne samouprave i ne treba prebacivati teret odgovornosti za borbu protiv bele kuge na lokalne samouprave. To treba da radi država. To treba da radi republika, to treba da radi republička vlada i republička ministarstva koje različitim merama treba da osmisle pronatalitetnu politiku i da pomognu rađanje mlade bračne parove i porodice sa više dece. Oni to ne umeju, oni to ne znaju, za 6 godina vlasti nisu osmislili ni jedan takav projekat i ni jednu konkretnu meru i evo sada prebacuju to kao obavezu na teret lokalnih samouprava u Srbiji. I koliko je dakle besmisleno u strukturi ovoga budžeta, ovo izdvajanje za borbu protiv bele kuge, navešću vam neke druge cifre koje govore koliko se sredstava izdvaja iz budžeta za neke potpuno druge namere, a daleko je to više nego evo ovaj budžet za borbu protiv bele kuge, odnosno za kabinet ministarke bez portfelja. Evo primjera radi pomenuti Službeni glasnik. 260 miliona dinara se izdvaja za Službeni glasnik u 2018. godini. Koliko će opet od toga dobiti Nebojša Krstić za tvitovanje u službi vlasti Aleksandra Vučića? Ili recimo podatak da se nevladinim organizacijama izdvaja 450 miliona dinara naših para. Dakle, praktično više dobijaju nevladine organizacije u Srbiji nego borba protiv bele kuge i porodice i rađanje što se izdvaja u ministarstvu za te svrhe. I naravno za mene najsporniji i najjeziviji podatak, a to je podatak da sistem stalne pomoći migrantima u 2018. godini iznosi tačno 1.300.000.000 dinara. Dakle, 2 puta više se u Srbiji izdvaja za migrantsku populaciju nego za naše porodice i borbu protiv bele kuge. To vam je slika ove vlasti. Dakle, vladajućoj većini u Skupštini Srbije bitniji su migranti nego borba protiv bele kuge. Bitnije su im nevladine organizacije nego podrška rađanju. Bitniji im je Službeni glasnik koji će da finansira njihove botove na internetu nego borba za rađanje, za mlade bračne parove i za porodice sa više dece. Naravno, mi ćemo iskoristiti priliku da ovoj raspravi o budžetu, ovako kratkom i skandalozno smanjenom vremenu, govorimo najviše upravo na ovu temu da bismo raskrinkali jedan režim koji ništa ne radi da bi rešio najvažniji problem u Srbiji danas, a to je borba protiv bele kuge. Ovih dana ste videli čak i najnoviji skandal kako su se 2 ministra iz iste Srpske napredne stranke sukobila oko mera. Pa je jedan dan Zorana Mihajlović izašla i rekla da će svaka majka 3. deteta dobiti primanja
do 18. godine deteta, a onda je sutradan izašao drugi ministar Zoran Đorđević i rekao da je to nerealno, da se to neće desiti, da to ne može. Vama je jasno da oni čak i u vladi, čak i u jednoj istoj stranci ne mogu da se dogovore šta su mere, da nemaju te mere, da ništa ne znaju o porodičnoj politici i da ne znaju kako da uopšte pokrenu natalitetnu politiku u Srbiji. To vam je slika jedne vlasti koja radi sve suprotno porodičnoj politici. I da bih vam dokazao kako izgleda ozbiljna porodična politika, ja ću vam samo u nekoliko rečenica skrenuti pažnju na ono što su Dveri uradile po tom pitanju i što Dveri predlažu po tom pitanju. Prva stvar jeste da u Ustav Republike Srbije mora da uđe porodica i da bude zaštićena Ustavom. Druga ključna stvar je ministarstvo za porodicu koje će sistematizovati sve mere porodične politike. Treća za nas veoma važna stvar jeste zaštitnik porodice kao posebna državna institucija koja će brinuti o svim ugroženim porodicama u Srbiji i štititi njihove interese. Od onih koji su prezaduženi do onih koje recimo neko izbacuje iz porodičnog doma ili onih koji imaju bilo koji drugi problem da ostvare svoja roditeljska prava. I veoma konkretno, svaki budžet kada se formira od lokalnog do republičkog nivoa, mora najpre da ima u vidu podršku porodici, podršku rađanju, podršku mladim bračnim parovima i podršku porodicama sa više dece. I mi smo predložili niz konkretnih mera sa kojima želim da vas informišem ovde u Domu Narodne skupštine. Pre svega to je reforma poreskog sistema u Srbiji. Plaćanje poreza treba vezati za porodični status. Onoga trenutka kada sklopite brak i formirate porodicu, treba da počne plaćanje manjeg poreza na zaradu i manjeg poreza na imovinu. Što imate svako sledeće dete, tako plaćate sve manji porez i time država podržava porodične ljude u Srbiji. Druga mera su finansijski podsticaji za majke, trudnice i porodilje u visini od 5% prosečne plate u Srbiji za prvo dete, 10% za drugo dete, 15% za treće dete i sve to, dakle, do punoletstva dece. I jedna mera koja je za nas posebno važna jeste rešavanje stambenog pitanja, kako da se država uključi to tako što će praktično finansirati kreditne kamatne rate, a mladi bračni parovi plaćaće samo glavnice kredita i to opet u zavisnosti od broja dece. Što imate više dece, to vas država više oslobađa od plaćanja kamatnih rata za rešavanje stambenog pitanja. Dakle, to su prave mere porodične politike kojih nema niti u predlogu budžeta za 2018. godinu, niti o zakonu o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Sve ovo što radi ovih dana vladajući režim jeste jedna gluma da se oni bave rešavanjem pitanja bele kuge, a oni o tome nemaju pojma, oni ni jednu konkretnu meru podrške porodici nisu doneli, a Slavica Đukić Dejanović treba hitno da podnese ostavku na mesto ministra bez portfelja za demografiju i populacionu politiku, jer ona pojma nema o toj temi. Uostalom, vi ste nedavno videli njenu izjavu da kada je došla pre nekoliko meseci na ovo ministarsko mesto, da ona ništa nije znala o problemu bele kuge u Srbiji, a ja vam tvrdim da ona i dalje ništa ne zna o tom problemu. Zato su je valjda potrebne ove specijalizovane usluge od skoro 300 miliona dinara u njenom kabinetu, da bi verovatno prebacivala pare svojim partijskim drugarima, botovima i kome sve drugome, odakle se zapravo odlivaju pare iz našeg budžeta. Evo, toliko za danas, a naravno u narednim danima čućete i druge komentare koji se tiču budžeta za 2018. godinu, ali naš glavni akcenat biće upravo na porodičnoj politici koje ponovo nema u budžetu za 2018. godinu.